Iako posla na njivama u ovo doba godine nemaju, poljoprivrednici u Srpskoj vrijeme ne gube, pa na brojnim zajedničkim sastancima koje održavaju širom Srpske, razrađuju plan kako da ostvare svoje zahtjeve. Otkako su upoveli priču o visini agrarnog budžeta, strasti se ne smiruju, a nezadovoljstvo je kulminiralo još više od kada je na zasjedanju Narodne skupštine Srpske prošao budžet za narednu godinu, kojim nisu dobili ono što su tražili. Prvi korak koji će napraviti do ostvarenja svojih ciljeva biće apelacija Ustavnom sudu, jer, kako kažu, argumenata dovoljno imaju, jer poljoprivredi nije pripalo ranije usvojenih 6% od budžeta. Argumenti su da je propisano 6%. Prema tome, ako je propisano 6%, tražimo da bude tih 6%. I nema tu ništa, nema tu argumenta. Argument je zakon. Jednostavno, zakon je argument. Ako zakon važe, ali evo vidjeli smo i na skupštini, ljudi moji, zakon koji su donijeli, poslanici ne poštuju ga. Onda kakav je to zakon? Ali i kakvi su to poslanici, on se moraju zapitati. Kakvi su to poslanici? Zamislite, oni su donijeli zakon i onda ga oni ne poštuju. Ovdje se još neke stvari dotiču pitanja same odgovornosti. Ko je kriv sad za ovakvu situaciju što se dešava po pitanju toga? Šta će biti posle prvoga kad se počne primjenjivati sporazum o stabilizaciji i pridruživanju? Tu ima mnogo stvari koje treba dotaći i jednostavno i mi proizvođači ovdje i udruženja tražit ćemo odgovornost ličnu, pa čak i ministra poljoprivrede kao prvog čovjeka poljoprivrede. Pazite jednu stvar, on je došao ovdje u jedan radni sastanak u toku čitave godine, pogotovo sa nama udruženjima, pokušao nas je nekako zaobići na raznorazni način. Imali smo dosta obećanja. Ako para ima za sve, ima i za poljoprivredu, poručuju glavni akteri ove priče. Kažu da finansijsku godinu ne mogu privesti kraju kada su dugovanja prema njima na ime ovogodišnjih podsticaja dostigla cifru od 37 miliona maraka, zbog čega zagovaraju da će se naći na ulici, ali i priznaju da su protesti najnepopularnija mjera o kojoj ozbiljno razmišljaju ako im vlada do 1. marta ne isplati sva dugovanja. Idemo sigurno, tu nema diskusije. Uz to da mi nećemo u gradove. Mi ćemo ostati u svojim selima, svojim gradovima. Nećemo u gradove, mislim nećemo u Banja Luku, nećemo pred zgradu vlade. Mi tamo nemamo što da tražimo. Ako ide blokada, iće blokada čitave Republike Srpske, nećemo ići na granice, idemo u svoje gradove, idemo blokirati putove. Prema tome, tu nema diskusije. Mi imamo svi odluke da se poslije 1. marta ide u blokadu. Sami protesti koji se planiraju će biti jedinstveni na čitavoj teritoriji Republike Srpske i, kao što smo već rekli, neće proći samo na riječima. Ako dođe do tih protesta, pored traženja ovih sredstava, tražit ćemo i ostavku nadležnih koji su nas doveli u ovakvu situaciju. Proteste, ako ih ovaj put bude, s obzirom da su i ranije poljoprivrednici i nadležnima često znali prijetiti ovom radikalnom mjerom koju nisu realizovali, podržat će, tvrde, ovi danas sva republička udruženja, ali ona koja su organizovana u lokalnim zajednicama širom Srpske.